Za prvih 19 dana jula u Staropazovačkoj opštini bilo je 19 požara. Od tih 19, 17 je bilo na otvorenom prostoru, 4 su bile stambeni objekti i jedno prevozno sredstvo. Osim novčanih kazni zbog paljenja vatre na otvorenom, koji iznose od 10 do 50.000 dinara za fizička lica i do 3 miliona dinara za pravna, uvedena je nova kaznena mera za poljoprivrednike. Podležu kaznenim odredbama tako što će njihova poljoprivredna gazdinstva doći u pasivno stanje u trajanju 3 godine novom uredbom, a to znači da za te 3 godine neće biti ostvarivanja prihoda, tačnije neće imati pravo ni na kakvu subvenciju. Uzrok požara u većini slučajeva jeste ljudski faktor. Ja bih ovim putem apelovala na građane Stare Pazove, na sva poljoprivredna gazdinstva, da se pridržavaju zakona i da sprečavaju izazivanje poljskih požara, jer smo suočeni sa jako visokim temperaturama, sa malom vlažnošću, sa pojavom vetra i samim tim do lakog stvaranja požara. Nepoštovanje odredbi zakona o zaštiti od požara može imati ozbiljne, a u nekim slučajevima i fatalne posledice.